Beograđani, spremite se za vožnju u Mercedesovim autobusima. Do kraja oktobra na ulici glavnog grada iz fabrike Ikarbusa izaći će 30 potpuno novih vozila. Sklapanje prvih autobusa ide po planu, te kašnjenja u isporuci neće biti. Prvi rok za prvih 10 autobusa je 21. septembar, sljedećih 10 dolazi 6. oktobra i narednih 10, odnosno poslednjih 10 dolazi 21. oktobra. Sva ova vozila imaće video nadzor, imaće internet u sebi, odnosno instaliran na sebi, imaće i brojače putnika, imaće klima uređaje, imaće i Mercedesove motore. Autobusi će imati znak Mercedesa, a u pitanju su prva vozila te vrste koja izlaze iz fabrike Ikarbusa. Velika stvar kako za proizvođača, tako i za GSP koji je na dobrom putu konsolidacije. Mi smo na dobrom putu i pokrenuli smo taj proces konsolidacije gradskog saobraćajnog preduzeća. Sljedeće godine planiramo 80 ovakvih autobusa. Ikarbus će učestvovati na tenderu, nadam se da će opet dati dobru ponudu, jer to je nama pravi put da u naredne 4 godine potpuno zamenimo vozni park u gradskom saobraćajnom preduzeću. A Ikarbus ima pune ruke posla. Nove autobuse ne proizvodi samo za GSP Beograd, već i za druga.